إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ja se izvinjavam zbog kašnjenja. U pitanju su opet neki tehnički problemi, jer je predavanje trebalo početi tačno u 9 sati po vašem vremenu. Kao što je najavljen naslov, večerašnje predavanje treba da govori o na jedno pitanje koje je došlo u prethodnim pitanjima prošli put, a to je propis proklinjanja iblisa, odnosno šeitana. Tada sam već najavio da pitanje traži malo duže obrazloženje i govor, pa u tom kontekstu, uz Allahovu pomoć, večera ćemo govoriti o tome, o znači šerijaskom statusu izgovaranja la'netullahi alejhi, prilikom izgovaranja riječi šeitan ili iblis. Da li je propisano reći la'netullahi alejhi, što znači neka je Allahovo proklestvo na njega, ili la'nehullah, što ima isto značenje. La'netullahi alejhi, neka Allahovo proklestvo na njega, u arapskom jeziku islamski učenjaci kada govori o toj temi kažu da u stvari la'an, prokletstvo, u stvari kaže to je da'vetu bitardi an rahmetillahi, odnosno da je to upućivanje dovi Allahu dželešanuhu da udalji od svoje milosti nekoga, a u ovom slučaju šeitana ili iblisa. Naravno, nije tema večerašnja da govorimo šta se misli pod iblisom, je li iblis ona isti koji je spomenut u Kur'anu i dan danas živ, da li postoji, ili je iblis opće ime za sve šeitani, ili se odnosi samo na jednog šeitana i tako dalje. Znači, tema nije o tome, nego govorimo o tome da li je propisano. Da li je propisano prilikom izgovaranja riječi šeitan ili iblis da kažemo la'nehullah ili la'netullahi alihi. Da donesemo, znači, dovu proklinjanja, iznošenja Allahovog proklestva na šeitana ili iblisa. Pa u tom kontekstu ja ću šerijatske tekstove koji govore o toj temi, nakon toga navesti šta su rekli određeni učenjaci po tom pitanju ili neke komisije poput Leđne Daime, stalne komisije za fetvu Saudijskoj Arabiji, odnosno preniti šta je rekao Ibn Qayyim, Šejh Albani, potom pitan Šejh Muhammed ibn Salih Usaymin i još neki drugi učenjaci. A navesti stavove učenjaka po tom pitanju i šta su im dokazi sa kojima dokazuju svoje stavove, da bi na kraju rezimirali na osnovu prije toga kazanog
ono što se da rezimirati iz izloženog, jel, šta se može zaključiti na osnovu dokaza. Pa tako uz Allahovu pomoć da navedemo da po pitanju proklinjanja šeitana, odnosno iblisa, da je to kao što kažu, jel, učenjaci, kažu da je la'anu šeitan, proklinjanje šeitana, da je to stvar koja je završena, odnosno da je Allah Želšanu prokleo šeitana u svom plemenitom Kur'anu, kada kaže wa inna alejke la'anete ila jomi din, zaista je na tebe proklestvo do sudnjih dana, wa inna alejke la'anete ila jomi din, također, ili u drugom ajetu, une min dunihi, ženskinje, ženska božanstva, kaže, i kaže, oni ne obožavaju osim prokletog šeitana. La'anehullah, Allah ga prokleo. Znači, to su osnovni šerijatski tekstovi i mnogi drugi ajeti u kojima Allah subhanahu wa ta'ala jasno i nedvosmisleno kaže, što je stvar oko koje nema razilaženja među muslimanima, da su šeitani, da je šeitan, da je iblis, da su prokleti od Allaha Đelešanuhu. Odnosno, da su udaljeni od Allahove milosti, da je njihovo boravište džehennem i da tu nema promjene. Iblis, odnosno šeitan, odnosno šeitani, Iblis je tražio od Allaha Dželešanuhu da mu odgodi, da mu da vremena i priliku da zavede koga može od Allahovih stvorenja, od sinova Ademovi, i to mu je dato. I to je njegova uloga i cilj postojanja dunjaluku. Znači, osnovna je stvar, najbitnija to, da se zna, znači, da je proklestvo šeitana stvar koja je jasna i nedvosmislena u šerijatskim tekstovima Kur'ana i Suneta. Ono što, znači, što je pitanje večerašnjeg predavanja je to da li je propisano nama muslimanima, kada izgovaramo ime šeitana ili iblisa, da kažemo la'netullahi alejhi ili la'nehullah. Također, od osnovnih šerijatskih tekstova koji govori o ovoj temi je svakako to da je Allah subhanahu wa ta'ala naredio nama mu'minima da tražimo utočište, isti'adu, da se utječemo Allahu subhanahu wa ta'ala od prokletog šeitana, od njegovih zavjera, smicalica, vesvesa i slično. Pa tako uzvišeni kaže u suri Fusilet: وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Kaže, a kada te, kaže, šeitan pokuša, ako te šeitan pokuša da navede na zle misli, kaže, ti zatraži utočište, utječi se Allahu subhanahu wa ta'ala, jer je on onaj koji sve čuje i sve zna. A u suri Al-A'raf 200. ajet kaže: "Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billahi innahu samiun 'alim." Znači, sličan ajet prethodnom u istom značenju. Također uzvišeni kaže: "Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun." Reci: "Gospodaru moj, tražim utočište, utječem se tebi, vesvesa, od napada, od zlih navraćanja, šeitana, i tražim utočište od tebe, gospodaru moj,
da oni budu uz mene, da budu prisutni, da budu u mom društvu. Također došlo je u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Tirmizi i Imam Ahmed u svom musnedu, da je propisano onome ko hoće da klanja da kaže a'udu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafhihi wa nafthihi, kao što se prenosi u vjerodostojnom hadisu. Ovaj hadis je vjerodostojan, da onaj ko kada počne klanjati namaz, znači na početku, prije učenja, nakon učenja subhaneke, što je poznato kod nas, jel, da prouči prije učenja Kur'ana, da prouči audu na ovaj način. Tražim utočište od Allaha koji sve čuje i sve zna, od prokletog šeitana, od njegovog jel navođenja, od njegovih riječi koji u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Muslim u svom sahihu je došlo da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio nas kako da se ponašamo kada nam se u namazu ispriječi šeitan, kada nas odvraća od namaza i pokušava da nas odvoji od prisutnosti i skrušenosti. A to je jel stvari da tražimo utočište od Allaha dželešanuhu. U hadisu od Uthmana ibn Ebil Asa je došlo da je došlo poslaniku, da je on došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu to, jel, kaže da mu šeitan, jel, da mu se ispriječi između njega i njegovog namaza i učenja. Pa ga obmanjuje. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazake šejtan. A on mu je rekao da mu dođe nešto, jel, kaže zake šejtan, to je šejtan. Yuqalu lahu khinzab. Ta kaže to je šejtan koji se zove khinzab. Fa iza ahsakhtahu kaže fata'awwadh billahi min watful ala yasarika thalatha. I kaže traži utočište od Allaha dželešanuhu i pljucni tri puta na lijevu stranu. Također od šerijskih tekstova koji govori o proklinjanju šejtana je svakako i hadis u koji bilježi također Muslim u svom sahihu, a u kojim je došlo da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadis se prenosi od Abu Darda radijallahu anhu da je rekao, jel, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon namaza, kad čuli smo te u toku namaza, da si rekao a'udhu billahi mink, da si rekao, znači u toku namaza utičem se Allahu dželešanu od tebe. Kaže, pa zatim si rekao el'anuke bila'netillahi thalatha, pa si rekao također proklinjem te Allahovim proklestvom tri puta. Kaže, pa si ispružio svoju ruku kao da nešto hoćeš da dohvatiš. Pa mu je pojasnio poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta je to bilo. Kaže, inna aduva Allahi iblis jae bi šihabin min narin li jeđalehu fi veđhi. Kaže, došao i kaže Allahov neprijatelj iblis sa vatrom. Sa bakljom na kojoj je vatra. I kaže, stavljao je i upirao je u moje lice. Pa sam rekao, a'udu billahi thalatha. Pa kaže, pa sam rekao tri puta, utječem se Allahu. Kaže, zatim sam rekao, el'anuke bila'netillahi tamme. Utječem se, proklinjem te, Allahovim proklestvom, potpunim. Felem jeste hir.
ثلاث مرات تاكو سم شيدو 3 بوتا on nije odstupio. Kaže, zatim sam htio da ga dohvatim. Kaže, wallahi laula da'wata akhina, da nije. Wallahi laula da'wata akhina Suleiman la asbaha mawthiqan. Mawthiqan li yal'abu bihi wildanu ahli al-Madina. Kaže, da nije bilo dove moga brata Suleimana, osvanuo bi, kaže, zavezan, da bi, tako da bi se sa njim igrala djeca Medine. Uglavnom, ovo su neki osnovni šerijatski tekstovi koji govore o, u kojima spomenuto to proklinjanje šeitana ili iblisa. Takođe od hadisa u tom kontekstu je i hadis kojeg bilježe Ebu Daud i Imam Ahmed. Ebu Daud svom sunenu, Imam Ahmed svom usnedu. U dva različita rivajeta, u jednom od Ebu Mulejha, od njegovog oca, a u drugom od Ebu Temimi Džuhejma, da je čovjek koji je jahao za, iza poslanika, sallallahu alaihi wasallam, znači zajedno sa njim na jahalci, iza njega, da je rekao, kaže, da je tako jahao na magarcu sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je magarac posrnuo. Kaže, pa sam ja rekao, te'ise šeitan, propao je šeitan, neka propadne šeitan. Pa mi je, kaže, rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la te'ise šeitan, fa inneke iza kulte te'ise šeitan, te'adama šeitanu fi nefsihi. Nemoj reći, propao je šeitan, ili neka propadne šeitan, jer kaže, kada ti kažeš, propao je šeitan, kaže, onda on sam u sebi naraste, a u rivajetu, kaže, ta Adama hata je kunu misl bejt, onda se on uzdigne, naraste, postane velik, kaže, poput kuće. وقال سرعته i kaže u sebi, kaže, pobjedio sam ga, oborio sam ga, sarahtuhu bi kuvveti, oborio sam ga svojom snagom, misli na magarca je. Kaže, fa idha kulte bismillahi tasagarat ilaihi nefsuh hatta yakuna asgar min dhubab. Kaže, a kada kažeš bismillah, kaže, on postane mal. Kaže, sve dok ne bude manji od muhe. Malo su ova dva rivajeta razliku kod imama Ahmeda i Ebu Dauda, uglavnom u nekoliko riječi, a isto je značenje. Ovaj hadis, ocijenili ga vjerodostojni šejh Albani, Šuaib Barnaut od savremenih učenjaka, također od prethodni, Hejtemi u svojoj knjizi Međma Zevajd i Dijao Maqdisi, kaže da mu je senet sahih. Znači, hadis je vjerodostojan. Uglavnom, znači, ovo su otprilike neki šerijski tekstovi koji govori o proklinjanju šeitana. Malo prije, na početku spomenuti ajet, وَاِذْ يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانَ شَيْطَانِ الْمَرِيدَ لَعْنَهُ اللَّهِ. A oni ne obožavaju, ne robuju, ne uzimaju za božanstvo osim šeitana. لَعْنَهُ اللَّهِ, kaže, prokleo ga Allah, neka ga prokune Allah, ili prokleo ga Allah. Kaže Imam Kurtubi u svom tefsiru, nakon tumačenja šta znači lan, proklestvo, kaže, ovo je dokaz da je dozvoljeno proklinjanje šeitana, reći lanetullahi ili lanehullah, spominjući njegovo ime. Nakon ovoga, jel, mada će se nama ovi spomenuti dokazi uglavnom ponavljati,
kada budemo navodili i stavove učenjaka i kad budemo navodili i ono što je prenešeno, što su rekli određeni učenjaci ili komisije po ovom pitanju, pa da ne duljimo oko toga. Naredno što slijedi, to je navođenje stavova učenjaka, odnosno ono što su rekli učenjaci po ovom pitanju kada su bili upitani. Pa tako, Ibn al-Qayyim u svojoj knjizi Zadul Ma'ad, u poglavlju koji govori o uputi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ibadetima, odnosno preciznije u poglavlju koji govori o kurbanu i akiki, spominje određene riječi koje je pokuđeno govoriti. Pa između ostalo kaže, navodeći koje riječi nije, ne treba govoriti, kaže, a od tih stvari kaže su riječi, pa navodi hadis malo prije spomenuti, وَلَا يَقُولَنَّ أَحَدُكُمْ, neka niko od vas ne kaže, on navodi u ovom kontekstu sa ovim riječima hadisa, تَعِسَ شَيْتَانُ فَإِنَهُ يَتَعَادُمْ حَتَى يَكُونَ مِسْلُ الْبَيْتِ, neka niko od vas ne kaže, propao je šeitan, neka propadne šeitan, jer on sa time narastu i bude poput kuće, pa kaže, ja sam ga svojom snagom savladao, i kaže, međutim, neka kaže bismillah, jer kaže tada šeitan, kaže, postane mal, pa bude poput muhe. Zatim Ibn Qayyim navodi, kaže, a zatim u drugom hadisu, on kaže, i navodi hadis, innal abde idha, idha la'ane šeitan, jekulu, inneke letel'anu mel'ana. Mul'ana. Kaže, kada Allahov rob kaže, proklet je šeitan ili neka je proklet šeitan, šeitan njemu kaže, zaista ti proklinješ ono koji je proklet. Ovo što spominje Ibn Qayyim ove riječi, sa ovim riječima nisam uspio da pronađem, niti je poznato da ima sa ovim riječima hadis. Vjerovatno je Ibn Qayyim mislio na neki drugi hadis u sličnom značenju. Uglavnom, sa ovim riječima ne postoji hadis. Zatim nastavlja, kaže, slično ovome, znači od riječi koje je pokuđeno govoriti je ahza Allahu šeitan, da Allah šanu ponizi šeitana, qabeha Allahu šeitan, da Allah Žešanu učini ružnim šeitanom. Kaže, sve ove stvari, kaže, njima se raduje šeitan. I kaže, sin Ademo zna da sam ga ja svojom snagom, da sam ja svojom snagom nanio to što sam nanio od zla. A u stvari, kaže, to šeitana u stvari pomaže u njegovom poslu, a to je da zavodi i obmanjuje ljude. A la yufidu shay, kaže, a nema nikakve koristi od toga da se spomeni, da se govori ove riječi, da se kaže proklet je šeitan, neka je proklet šeitan, neka je ponižen šeitan i slično tome. I u nastavku kaže Ibn Qayyim, kaže, fa arshada nabiju sallallahu alaihi wasallam men messehu shay'un mine shaytani an yadhkur Allah ta'ala. A kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam, kaže, nas je uputio da onaj ko koga dodirne šeitan sa svojim vesvesama, sa svojim zavođenjem, sa svojim obmanjivanjem, da kaže en jedkur Allah ta'ala, da spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, o jedkure ismehu, o esta'ide billahi min, i da spominje Allahovo ime i da traži utočište od Allaha, od njega. Fa ine dhalike anfa'u lehu wa aqyadu li šeitan. Kaže, jer je to, kaže, korisnije njemu, a to je, kaže, u stvari izaziva veću ljutnju i srdžbu kod šeitana. Znači, ovo je ono što je Ibn Qayyim zabilježio u svojoj knjizi Zadul Ma'ad. Iz čega se jasno vidi da on kaže da u stvari da od pokuđenih riječi je to da se proklinje šeitan, da se kaže da je propao šeitan,
da se kaže da čovjek kaže da Allah šano ponizi šeitan i slično tome, jer od toga kaže nema korist, nego samo tim se pomaže šeitan, a da u stvari da je propisano da čovjek kada ga dodirne šeitan sa svojim zavođenjem, navođenjem, obmanjivanjem i slično, da spominje Allahovo ime, da traži utočište od Allahovu od njega. Također, od savremenih učenjaka po ovom pitanju što se prenosi, poput toga što je zabilježio Šejh Albani prilikom donošenja ocjene u knjizi na hadisima knjige El Edebul Mufred, koji je napisao Imam Buhari, rahimehullah, on prilikom govora o hadisu, u kojem vjerodostojnom hadisu od Ebu Darda, u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže inna la'anine la yakununa yawm al-qiyamati shuhada wala shufa'a, kaže zaista oni koji često proklinju neće biti na sudnjem danu šehidi niti šefađije. Kaže Muhammed Nasiruddin Albani, komentarišući ovaj hadis, kaže ovom hadisu je išaret. Navodeći normalno, naravno, mnoge druge koristi iz ovog hadisa, kaže, između ostalog, u ovom hadisu je išaret da proklinjanje šeitana u osnovi, jer on to zaslužuje, je dozvoljeno. Jer je on, kaže, proklet po tekstu Kur'ana. Kaže, međutim, došlo je u nekim hadisima da šeitan, kada rasrdi insana, pa ga on prokune, da šeitan time raste i raduje se. Pa tako kaže da ne bi musliman otvarao put za radost šeitana. I kako ne bi time otvarao put da on nanosi štetu sinovima Ademovim, kaže, ne bi trebao insan, ne bi trebao čovjek, ne bi trebao musliman da proklinje šeitana. Fema jembegi en jelana šeitan. Kaže, ne bi trebao da proklinje šeitana. Wa innama jeste'idu billahi min šarri šeitanir rađim. Nego, kaže, na njemu je da traži utočište od Allaha od zla prokletog šeitana. Znači, iz ove riječi učenjaka Nasiruddina Albanija, rahimehullah, vidimo da jasno i nedvosmisleno kaže da ne treba čovjek musliman da proklinje šeitana, nego da treba raditi ono što je došlo u jasnim tekstovima, a to je da traži utočište od šeitana, od zla šeitana. Zatim je šejh Albani naveo poslije toga hadis, malo prije spomenute, koji bilježe Abu Daud i Ahmed, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što je potukla jahalca na kojem jahao, odnosno magarac, pa kada ga je prokleo onaj asab koji jahao sa njim, rekao, la tekul ta'isa šeitan, nemoj reći, neka propadne šeitan, jer i nastavak hadisa nam je poznat. Dalje, od učenjaka koji su govorili konkretno o ovoj temi, direktno o ovoj temi, je svakako i stalna komisija za fetve u Saudijskoj Arabiji, koja je u odgovoru na pitanje kakav je propis proklinjanja šeitana, navešemo detaljno sve što su rekli zbog bitnosti, kažu, što se tiče proklinjanja šeitana, kaže, zaista ga je Allah prokleo u svojoj knjizi na nekoliko mjesta zbog toga što se uzoholio i što nije htio da posluša Allahove naredbe,
kada mu je bilo naređeno da učini seđdu Ademu kojeg je stvorio. Naravno, seđdu tekrima i džlala, seđdu iz počasti i poštovanja, a ne seđdu ibadeta. Pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala opisao da je on rađim, odnosno da je proklet, da je la'in. A u stvari to znači da je on min al-matru min an rahmetillahi wa jannatihi yawm al-qiyamah. Da je u stvari šeitan, u stvari onaj koji je udaljen od Allahove milosti i od njegovog dženeta na sudnjih danu. Pa je legenda navela, jel, odnosno stalna komisija za fetve, ajet koji smo malo na početku spomenuli, i jad'una min dunihi illa inafen, wa yad'una illa shaytan al-marida, la'anahu Allah, wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiba mafruda. Uglavnom ono što nasitri svojom ajetu, a to su riječi uzvišenog, la'anahu Allah, prokleo, Allah je prokleo njega, odnosno šeitana. Također su naveli kur'anski ajet u kojem uzvišeni kaže fahruj minha fa innaka rajim, izađi, reče uzvišeni, fahruj minha, izađi iz njega, iz dženeta, fa innaka rajim, zaista si ti proklet, wa inna alejka la'nata ila yawm ad-din, zaista je na tebe prokletstvo do sudnjeg dana. Zatim dalje nastavljaju, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prokleo šejtana u namazu kada mu je došao i borio se protiv njega i htio da mu našteti i da ga odvede od namaza. Hadis koji bilježi Muslim u svom sahihu od Abu Darda'a, hadis koji smo naveli na samom početku kada smo naodlazili šerijetske tekstove, u kojem je došlo da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što je rekao a'udu billahi minke, tražim utočište od Allaha od tebe, zatim je rekao la'nuke bi la'natillahi thalatha, zatim je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem proklinjem te Allahovim prokletstvom tri puta, pa je pružio ruku i do kraja hadisa kojeg smo navodili. Nakon toga kaže prema tome, dozvoljeno je insanu da proklinje šeitana i da kada se ispriječi i hoće da mu učini štetu i bori se protiv njega i čini mu vesvese kako bi narušio njegovu pokornost i poslušnost Allahu Đelešanhu. S tim kaže da ne treba ostaviti ta'awud minhu billahi, da ne treba ostaviti traženje utočišta od Allaha, od šeitana. I kaže da stalno spominje Allahovo ime, bismillah, i da spominje poznate zkare, jedenje, dove i zikrove propisane, kako bi zaštitio sebe od zla šeitana. Naravno, radići, kaže, po ajetima, hadisima koji govori u tom kontekstu. I još dalje kaže, stalna komisija za fetve kaže, jembehi, treba čovjek, odnosno ne treba čovjek da mu bude, kaže, proklinjanje šeitana da ide ne tuhu, odnosno stalna praksa, biduni sebe bez nekog opravdanog povoda, razloga, sebeba. Kaže iqtida'an bi rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem, kaže slijedeći u tome Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i sa time završavaju svoj odgovor na ovo pitanje. Naši iz odgovora stalne komisije za fetve razumije se da oni kažu, znači, da je u osnovi dozvoljeno proklinjanje šejtana. Ako mu kada, znači u kom slučaju je dozvoljeno, ne kažu u osnovi, nego dozvoljeno je proklinjanje šeitana kada šeitan namjera, kada hoće, pokaže se čovjeku, ispriječi se čovjeku, hoće da mu našteti, bori se protiv njega, nanosi mu određene vesvese
unosi mu vesvese, kako bi ga odvratio od poslušnosti Allaha dželešanu, kako namazu, tako van namaza, nisu ograničene. S tim kaže da je da ne ostavlja traženje utočišta od Allaha dželešanu od šejtana, da čini zikrove, spominjanja Allahovog imena, dove i propisane dove i zikrove, kako bi se štitio od zla šejtana. Dalje, od učenjaka koji su govorili o ovoj temi, je naravno i Muhammed ibn Salih Usaymin, rahimehullah, upitan je kakav je propis proklinjanja šejtana, pa je odgovorio, kaže, al insanu lem yu'mar bi la'ani šejtan, kaže, čovjeku nije naređeno da proklinje šejtana, wa innama umire bil isti'adati minhu, nego mu je, kaže, naređeno mu je, kaže, da traži utočište od njega, da traži utočište kod Allaha od njega. Kao što je došlo, jel, kao što je došlo, kao što navodi šejh Utajmin, kao što je došlo u ajetu koje smo naveli na početku, a to je, jel, to su riječi uzvišenog, va ima jenzagannaka min šejtani nezgun fasta'idh billah, innehu samijun alim, to je u suri Al-A'raf, 200. ajet, odnosno što znači, ako šeitan pokuša da te na zle misli navede, kaže, fasta'idh billah, zatraži utočište od Allaha, Allah šano ne kaže, proklini šeitana, prokuni ga, reci da neka propadne, neka ga Allah šano ponizi, ne, fasta'idh billah, kaže, zatraži utočište od Allaha, odnosno kod Allaha od prokletog šejtana, innehu samijun basir, zaista Allah dželešanu onaj koji sve čuje i sve vidi, a u ajetu u suri Fusilet, skoro isti ajet, samo što završava, innehu huve samijun alim. I time otprilike završavaju riječi šejha Uthejmina, znači iz koji se također jasno razumije, da on kaže da znači musliman, insan, da mu nije naređeno da proklinje šejtana. Znači nije propisano da proklinje šejtana, a nego mu je naređeno, propisano je da traži utočište kod Allaha od prokletog šejtana. Ovo su otprilike ti neki šerijatski tekstovi koji govori o toj temi. Nakon ovoga da navedem stavove učenjaka po ovom pitanju. Uglavnom, gdje god sam tražio o ovoj temi, našao sam da uglavnom govori da postoje dva stava učenjaka. Prvi stav učenjaka je zabrana proklinjanja šeitana. Znači, to je prvi stav učenjaka. Da ne navodim u kojim sve knjigama, koji su učenjaci prenose ove stavove učenjaka. Znači, skoro da nema razilaženja oko toga da učenjaci svode razilaženje po ovom pitanju dva stava učenjaka. Prvi stav učenjaka je, znači, zabrana proklinjanja šeitana i iblisa. Drugi stav učenjaka je dozvola proklinjanja sa kerahijetom. Dozvola proklinjanja uz pokućenost. S tim da u nekim knjigama, na nekim mjestima, ne navode ovu da je dozvoljeno s pokućenost, nego samo da je dozvoljeno. Dokazi i za jedan i za drugi stav se uglavnom vraćaju na ono što je već spominuto od šerijatskih tekstova. A to je da učenjaci koji kažu da je zabranjeno proklinjanje šejtana, oni to dokazuju sa hadisima u kojima je došlo ono što indirektno upućuje na to. Između ostalog da navedem, jel, da neki učenjaci kada su govorili o ovoj temi,
govorili su jel da nije, kada govori da stav, navode stav učenjaka o zabrani proklinjanja šetana, navode navode riječi tekst hadisa koji u stvari kada se izvrši analiza ne postoji takav tekst hadisa. Oni kažu da nije dozvoljeno kod onih učenjaka koji smatraju da nije dozvoljeno proklinjanje šetana. Kažu da se to dokazuje sa hadisom u kojim je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Tel'anu šejtan wasta'idu billahi min." Li'annakum idha la'antumuhu ta'azama fi nafsihi. Kaže, nemojte proklinjati šejtana, nego tražite kod Allaha utočište od njega. Kaže, jer kada vi njega prokunete, kaže, on naraste fi nefsihi, sam u sebi naraste. To njega učini velikim. Međutim, ovaj tekst hadisa u stvarnosti ne postoji. Sa ovim riječima tekst hadisa ne postoji u hadijskim zbirkama. Vjerovatno je to greška od onih koji su to napisali. Znači, ne postoji tekst hadisa u kojem je došlo la tel'anu šeitane, ne proklinjite šeitana. Nego postoji drugi hadise koje ćemo navesti sada i koje smo već spomenuli. Znači, učenjaci koji dokazuju zabranu proklinjanja šeitana, uglavnom to dokazuju sa sljedeća tri dokaza. Prvi je hadis koji smo naveli, koji bilježi Ebu Davud u svom sunenu i Imam Ahmed u svom usnedu. A to je hadis u stvari u kojem je došlo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači nekoliko puta smo spominjali već taj hadis, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La taqul ta'isa shaytan." Ne reci, proklet je šeitan. Znači, hadis od Ebu Mulejha, od čovjeka koji je jahao sjedeći iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem na magarcu, pa kada je posrnuo magarac, on je rekao: propao je šeitan. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La taqul ta'isa šeitan," ne reci, propao je šeitan. I nastavak hadisa nam je poznat, jer kaže, kada ti to kažeš, onda kaže, zalike ta'adame, znači, onda šeitan postane velik. Kaže, tako da postane poput kuće. I onda da kaže, jel ovo se desilo s mojom snagom, magarac je posrnuo zbog moje snage i moje moći. Nego reci, kaže, bismillah. Jer kaže, kada to kažeš, onda kaže, šeitan postane mal, tako da bude poput muhe. Znači, ovaj hadis je vjerodostojan, kao što smo već rekli, znači od vjerodostojnosti ga ocijenili šejh Albani, šejh Arnaut, od savremenog učenjaka, a od prijašnjeg učenjaka Hejtemi i Dijau Makdisi. Znači, ovo je osnovni dokaz sa kojim dokazuju zabranu. S tim da ovdje, ono što je vrlo bitno, da u ovom hadisu u stvari nisu došle riječi ne proklinjite šeitana, nego fela tekul teisa šeitan, neka propadne šeitan. A razlika između propasti i proklinjati. Također u vjerodostojnom hadisu sa kojim dokazuju, znači drugi hadis učenjaci sa kojim dokazuju zabranu proklinjanja šeitana, je došlo da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tesubbu šeitan." Znači, u vjerodostojnom hadisu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tesubbu šeitan wa ta'awadhu billahi min." Nemojte proklinjati. Nemojte proklinjati šeitana. Pardon, la tesubbu šeitan, nemojte vrijeđati, psovati šeitana. Nemojte psovati ili vrijeđati šeitana. وَتَعَوَّذُ بِاللَّهِ مِنْ, nego tražite kod Allaha, tražite utočište kod Allaha od njega. Ovaj hadis je spomenut u manje poznatim hadijskim zbirkama, s tim da mu je lanac prenosilaca
da mu je sahih. Takvim ga je ocijenio šejh Albani, znači hadis je vjerodostojan, s tim da Dare Kutni kaže jel, da je on mevkuf, a ispravno u stvari da je bliže da je on vjerodostojan. Hadis znači prenosi se od Ebu Hurere, šejh Albani kaže da su mu riđaluhu thiqat, riđalu šejhajn. Kaže da su znači ljudi u lancu prenosilaca da su znači ravije, da su ravije koje navode Imam Buhari i Muslim svoja dva sahiha, kaže Osun Abdul Gafara ibn Dauda, kojeg u stvari samo navodi Imam Buhari, navodi ga Imam Muslim. Odnosno što kaže znači da su ravije u lancu prenosilaca vjerodostojni, pouzdani. Hadis znači prenosi od Ebu Hurere, a bilježi ga jel Temam u svojoj knjizi Fevaid i Dejlemi. Također jel Ebu Tahir Halis i on ga navodi u svojoj zbirci hadisa, u manji poznat zbirci hadisa. Uglavnom, šejh Albani u svojoj silsili sahiha ovaj hadis ocjeni vjerodostojan kakvim i jest. Znači, ovo je drugi hadis, hadis je vjerodostojan. Također, znači, ono što se može prigovoriti sa dokazivanjem ovog hadisa je to da je u hadisu došlo nemojte proklinjati, nemojte psovati i vrijeđati šeitana. Oni koji dokazuju s ovim hadisom kažu u stvari da ima isto značenje koji proklinjanje, što je donekle upitno, jer nije isto psovati i vrijeđati i proklinjati, mada jel, jedno i drugo jel, imaju loše značenje za onog na koga se odnosi. Treći dokaz sa kojim dokazuju oni koji govore o ovoj temi zabranu proklinjanja šeitana je hadis koji navodi Imam Buharija u svojoj knjizi Adabul Mufred, koji smo malo prije spomenuli, koji je komentarisao o Muhammed Nasiruddin Albani, a to je hadis inne la'anin la yakununa yawm al-qiyamati shuhada wa la shufa'a, zaista oni koji često proklinju neće biti na sudnjem danu šehidi niti šefađije. Pa kaže znači šta je to što ukazuje iz ovog hadisa, šta je to što ukazuje iz ovog hadisa na šta je to što ukazuje iz ovog hadisa na volio bi da neko potvrdi da li me čujete. Bismillah, alhamdulillah, veselatu, veselam. Možemo nastaviti znači dalje. Ja nisam primijetio da nema mikrofon. Dobro. Ne znam gdje je prekinulo i kod kojeg dijela teksta govora o ovoj temi. Uglavnom, znači treći dokaz sa kojim dokazuju oni koji smatraju da je proklinjanje šejtana prilikom spominjanja njegovog imena da je zabranjeno, dokazuju ga znači sa hadisom koji navodi Imam Buhari u svojoj knjizi Adabul Mufred, u kojem je došlo inne la'anin la yakunune la yakunune yawm al-qiyamati shuhada wa la shufa'a, neće biti na sudnjem danu šehidi niti šefađije. Značenje, znači kako i iz ovog hadisa izvodi zaključak o zabrani proklinjanja je to, kaže da oni koji kaže, znači, proklinju neće znači Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači ne bi izgovorio to za oni koji izgovaraju riječi proklinjanja, a ovdje proklinjanje se kad nosi u općoj formi na bilo koji vid proklinjanja pojedinačnog, a ne uopćenog kao što je došlo u drugim hadisima. Znači da je, pošto osobina proklinjanja ta da sprečava čovjeka da bude šefađa i šehid na sunnjem danu, to ukazuje na zabranu proklinjanja pa čak i šeitana, jer kaže nemamo drugih šerijatskih tekstova kojima je došla naredba je odnosno propisanost proklinjanja šeitana prilikom spominjanja njegovog imena.
Međutim, ovom dokazivanje s ovim hadisom se može osporiti da je ovdje u hadisu došlo inne la'ani, la'ani, znači oni koji mnogo proklinju, koji stalno proklinju, da se odnosi na njih. Također kažu prigovorci ovom hadisu može to da su stvari misli na proklinjanje oni koji ne zaslužuju prokletstvo, a ne oni koji zaslužuju. Jer je došlo u mnogim hadisima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prokleo. Prokleo je određene mušike koji su ga vrijeđali i prešli sve granice u ezijetu koji su mu nanosili. On ih je lično po imenima prokleo. Također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem prokleo žene, muteberridžat, žene koje su otkrivene, koje se ne nose propisno. I rekao u tekstu hadisa, il'anu hunne, proklinite ih i vi. Što znači da, znači, ono što je došlo u šerijatskim tekstovima za određene osobe da se prokunu, da se to ne odnosi na ovo što je došlo u ovom hadisu. Hele, ne se ovaj hadis nije toliko direktan po ovoj temi. Dokazi onih učenjaka koji smatraju da je dozvoljeno proklinjanje šeitana je prije svega je kuranski ajet koji oni stalno navode, a to je to su riječi uzvišenog u kojem je došlo je in yad'una min dunihi illa inatha wa yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah. Ovaj dio znači la'anahullah, ovo je ono što nas interesuje, znači ovaj tekst, odnosno ovaj tekst, šerijski tekst, odnosno kuranski tekst, kaže je li jasan dokaz, kao što kaže Imam Kurtubi, da je dozvoljeno da se proklinje poimenično, da se baš po imenu proklinje šeitan ili iblis. Također kažu je li drugi ajeti, poput jele vojne alejke la'anete ila jomidin, vojne alejke la'anete ila jomidin, također ukazuju na dozvolu proklinjanja šeitana, odnosno iblisa. Međutim, učenjaci koji su na drugom stavu prigovaraju ovom načinu dokazivanja, pa kažu, jel, ovo što je došlo u ovim ajetima i svi drugim ajetima u kojima je spomenuto proklinjanje šeitana, u stvari time Allah subhanahu wa ta'ala obavještava, on je nas obavijestio da je šeitan proklet. A ne da nam tim riječima želi reći ili propisati propis da mi ga proklinjemo prilikom spominjanja njegovog imena. Jer Allah subhanahu kada ovo kaže, on to spominje kao obavijest, obavještava nas da Allah subhanahu njega prokleo. A ne da to bude jel spojeno uz njegovo ime, kako god se spomine njegovo ime da se on prokune i da je to propisano i da je to sevap i da čovjek ima nagradu kada to uradi. I zaista jel gledajući sa te strane opravdani prigovor da zaista ajeti koji govore o toj temi u stvari govore jel o obaveštanoj formi. Allahšan nas obavještava da je prokleo šeitana, a ne da nam je propisao da kada hoćemo klanjati, kada hoćemo učiti Kur'an, kada nas napadne šeitan, navodi na zlo, na zle misli, da ga prokunemo. U tim situacijama je došlo u šerijatskim tekstovima šta? Da tražimo utočišta da Allahšanu, a ne da ga prokunemo. Kao što smo naveli, znači možete reći da je četvrti dokaz odnosno oni koji kažu da nije dozvoljeno učenjaci, znači prvi stav učenjaka koji kažu da nije dozvoljeno proklinjanje šejtana, oni kažu da je propisano traženje utočišta kod Allahšanu od prokletog šejtana. Pa su zato naveli onaj poznati ajete koji smo spominjali i hadise u kojima je došlo u namazu, na početku namaza o kojima se govori, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu nas uputio da u stvari kada nas ispriječi šeitan, kada nam dođe šeitan na namazu, da tražimo utočište kod Allaha od njega, a ne da ga proklinjemo. Također kada nas navodi na loše misli, kao što su dva kuranska ajeta, suru Fusilet i suru Al-Araf,
Međutim, učenjaci koji su na drugom stavku kaže da dozvoljeno proklinjanje šeitana, znači osim što dokazuju sa malo prije spomenutim ajetima u kojima je došlo da Allah Žešanu proklaju šeitana, također dokazuju to sa onim što se prenosi od, što bilježi imam Muslim u svom sahihu, a to je jel, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prilikom klanjanja da mu se jel, ispriječio šeitan, iblis mu je došao, pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao el aneke bi la'netillah tri puta. Što kažu, ovo je jasan i direktan šerijski tekst o dozvoli proklinjanja šeitana. S tim da se ovdje može prigovoriti sa dvije strane, kao što kažu mnogi učenjaci, a to je da je ovo, jedni učenjaci kažu da je ovo specifično samo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugi kažu ne, ako uzmemo da je ovo propisi za nas, znači to se odnosi u namazu, kada nam se ispriječi namaz, kada nam dođe u namazu, kada nas ezijeti, kada nam čini vesvese, kada nam smeta, da mu tako njemu lično kažemo šeitanu, znači koji je došao nas ezijeti, a ne prilikom spominja uopćeno njegovog imena. A s tim da učenjaci koji sa ovim dokazuju dozvolu proklinjanja šeitana kažu da ovaj hadis ima opće značenje. S tim jel, da ovako dokazivanje se može prigovoriti, jer da imamo drugi hadis također koji bilježi Muslim u svom sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio čovjeka Osmana ibn Ebil Asa kada mu se požalio da mu dolazi šeitan u namazu, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo koji je to šeitan po imenu Hinzab, pa mu je rekao jel, kada ti dođe kaže ta'awwad billahi min, traži utočište kod Allaha od njega, a nije mu rekao prokuni ga. Znači, ono što je uputio ovoga sahaba, ono što je uputio umet, to je da traži utočište kod Allaha Dželešanu od šeitana, a ne da ga proklinju. U svakom slučaju, nakon svega spomenutog, može se donijeti neki zaključak, rezime. Naravno, ono što dovodi u nedoumicu i dilemu, mimo spomenuti stavove, znači opet kažemo, znači spomenuti stavove učenjaka su prva skupina učenjaka koji kažu da nije dozvoljeno proklinjanje šeitana, dokazuju s dokazima koje smo spomenuli, a to je hadis u kojem je zabranjeno da se kaže te isa šeitanu, propao je, neka propadne šeitan. U drugom hadisu u kojem je late subu šeitan, nemojte psovati i vrijeđati šeitana. I u trećem hadisu u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da oni koji stalno proklinju neće biti na sudnjem danu ili niti šehidi niti ševađije, iako nije direktno u kontekstu ove teme. Znači to je prvi stav učenjaka. Drugi stav učenjaka koji smo rekli, koji dokazuju sa općim kuranskim ajetima u kojima spomenuti Allah dželle šanu proklinje šeitana, da je dozvoljeno proklinjanje šeitana, i dokazuju sa hadisom kojeg bilježi Muslim u svom sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u namazu šejtana koji ga je napao, koji mu se ispriječio u namazu, jel, da mu je tom šejtanu lično da ga je prokleo. Da mu je rekao, elanuke bi la'netillahi tame, proklinjem te sa potpunim Allahovim proklestvom. Iz onog što smo naveli od stavova učenjaka može se nazrijeti i neki treći stav, a to je, jel, ono što spominje Usejmin, ono što spominje, jel, može se razumjeti od šejha Albanija, čak ono što se može razumjeti i od stava Leđne, stalne komisije za fetve, a to je, jel, neki spoj između ovih dokaza, a to je ujedno i rezime ove teme, da u stvari, jel, da je muslimanu propisano, što se tiče šeitana, jel, da traže utočište kod Allaha Dželešanu od njega, a da u stvari samo u nekim određenim situacijama, kao što je ovo što se desilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u namazu, kada šejtan dođe i čini mu vesvesu i napada ga i bori se protiv njega, iznemirava ga, da njega tada proklune tog šejtana koji je došao da ga iznemirava, i da nije propisano, da nije od suneta, da bude stalna praksa da se proklinje šejtan, prilikom spomena njegovog imena da se proklinje šejtan. Ono što je bitno ovdje da spomenemo, a to je da u hadisima
u kojima je spomenuto ime šeitana ili iblisa. Skoro da nema ili vrlo malo hadisa u kojima je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači da je prešeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kada spomeni riječ šeitan ili iblis, da stalno govori la'natullahi alihi ili la'nahullah, tako nešto nije prenešeno, osim što je prenešeno od Aisha radijallahu anha u hadisu Buharije, u kojima ona spominje jel, kada su, kaže, huzime ili mušrikun, kada su pobjeđeni mušrici u bitci na Bedru, kaže, fesareha iblisu, la'natullahi alihi, kaže, pa je povikao iblis, la'natullahi alihi. Pa je ona spomenula, jel tu, tu je ona rekla la'netullahi alejhi, s tim da ovaj hadis, jel, kod Buharije, u ovom rivajetu je spomenuto la'netullahi alejhi, a u drugom rivajetu, znači taj isti hadis, znači Buharija spominje taj isti hadis na više mjesta, nije spomenuto la'netullahi alejhi. Pa tako, jel, da a u stvari to je spomenuto od sahabike, a ne od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uglavnom, znači ono što je vrlo bitno, a to je da u hadisima u kojima se spominje riječ šejtan ili iblis, nije praksa da se prilikom spominjanja imena šejtana ili iblisa kaže la'netullahi alejhi. Malo prije počeo da kažem da ono što dovodi nedoumice, a to je da ćemo naći u mnogim knjigama kod poznatih velikih učenjaka da prilikom spomina iblisa ili šeitana da kažu la'netullahi alejhi. Od tih primjera je ono što možemo naći kod šejha Islama ibn Tejmije u njegovim fetvama u trećem tomu, da kada spominje, jel, kada govori o Ademu alejhi selam, kako on tražio oprost od Allaha dželešanu i tako dalje, pa kaže, jel, poslije toga spominje iblisa, kaže ebul džin, iblis je, kaže, otac džina, kaže la'anehullah. I nasa teksta na stranici se ono što nas bitno zvode da on spomenu kao la'anehullah, kaže prokleo ga Allah dželešanu. Također Ibn Qayyim, čiji smo riječi čuli gore, jel, da je pokuđeni izraz riječi, jel, da se šeitan naziva, da ga nazivamo da je proklet, da je ponižen, da je propao i tako dalje. On sam kaže, jel, u knjizi Dževabul Kafi, kaže وقال إبليس لعنه الله أهلكت بني آدم, kaže, rekao je Iblis, Allah ga prokleo, kaže uništio sam sinove Adamove sa grijesima i tako dalje, a oni su me, kaže, uništili bi la ilaha illa, oni su mene uništili sa izgovaranjem la ilaha illa istighfarom. Također u knjizi Medarđu Salkin ibn Qayyim kaže juhkana iblis la'anehullah, kaže, prenosi se, priča se da je iblis, neka Allahu proklestvo na njega i tako dalje. Također, Muhammed ibn Abdul Wahhab u knjizi Akida Firqatu Nađije, Akida spašene skupine, prilikom spomina, jel, ili u knjizi, jel, Usula Salate, tri načela, kaže وَتَوَغِيْتُ كَثِرُونَ رُؤُسُهُمْ خَمْسَ, kaže, mnogo je taguta, kaže, a njihovi predvodnici, najglavniji taguti su pet taguta, kaže, prvi, kaže, iblis la'anehullah, iblis, Allah ga prokleo. Također, recimo, šejh Hafiz Hakemi u knjizi Sulem al-Usul kaže, jel, vazajina šeitanu la'anehullah, Allah ga prokleo i tako dalje nuhovom narodu. Znači, ovi učenjaci i mnogi drugi navode u svojim knjigama navode pored riječi šeitana ili iblisa, riječi la'anehullah, Allah ga prokleo. Kako sada to, kako da to spojimo sa ovim što smo malo prije rekli, jednostavno da spojimo, znači da su ti učenjaci smatrali, jel, da nema smetnje da se prilikom spomena, znači oni su na stavu onih učenjaka koji smatraju da je dozvoljeno prilikom spomena riječi šeitan ili iblis da se kaže Allah ga prokleo i neka ga Allah dželešanu prokune, oni su bili na tom stavu,
S tim naravno da su da nije ni njihova stalna praksa da prilikom spominjanja šetana ili njegovog imena da stalno govore jel la'anehullahu ili la'anetullahi alejhi. A ono što smo malo prije spomenuli, a to su stavovi učenjaka i njihovi argumenti po ovom pitanju. I na kraju, ono što je najbitnije, nakon svega kazanog, možemo rezimirati da ono što je, znači, rezime svega što je kazano, da je mu'minu propisano da traži utočište od šeitana. Znači, ono što je propisano je da traži utočište od šeitana. Utočište kod Allaha dželešanu od prokletog šeitana. Također, u šerijetskim tekstovima je propisano da ne psuje i ne vrijeđa šeitana. Ne late subbu šeitan, kao što je došlo u doslovnom hadisu. Ne psujte, ne vrijeđajte šeitana. Također, da ne govori propao je šeitan. Fala wala taqul ta'isa shaytan, ina reci i ne govorite jel da ga propadne šejtan. Iz ova dva hadisa učenjaci su zaključili i zabranu, odnosno pokuđenost i neopravdanost proklinjanja šejtana, da to nije osnovni način opođenja prema tom Allahovom stvorenju. Također, ono što se može reći na osnovu šerijatskih argumenta kako smo spomenuli, a to je da je opravdano i dozvoljeno spominjati da je Allah dželešanu prokleo šeitana ako je to u smislu obavijesti, obavještavanja. Znači, ako hoćemo reći da je Allah dželešanu prokleo šeitana, znači u tom kontekstu nema smjetnje opravdano, jer je to došlo u šerijatskim tekstom. Allah dželešanu, znači u kuranskim ajetima kad govori da je prokleo šeitana, to je iz ugla obavještavanja nas da ga je on prokleo, a ne propisivanje nama da mi ga proklinjemo kako god spomenu njegovo ime. Također, iz onih šerijatskih tekstova u kojima je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prokleo šeitana, kao što je hadis u Muslimu, kada je rekao elanuke bilanet illahi tame, proklinjem te šeitan koji ga je zijeti u namazu, proklinjem te sa potpunim Allahovim prokletstvom. Iz tog hadisa se može razumjeti da je dozvoljeno prokleti šeitana u sličnoj situaciji, kada šeitan dođe, jedan određen ili nekoliko njih određen šeitan koji tebe zijete, smetaju, te čini ti vesvese u određenoj konkretnoj situaciji, da ih čovjek prokune. A sa tim hadisom dokazivati da je uopćeno dozvoljeno da treba i da nema smjeti proklinjati šeitana, kako se spomenuje njegovo ime, je jako upitno na osnovu zbog prijetno spomenuti drugi dokaza. Uglavnom, ono što je bitno, najbitnija stvar koji je rezime ovoga je to da je osnova u spomenu šeitana ili iblisa to da je osnova traženje istijada, znači traženje utočišta kod Allaha dželešanu od prokletog šeitana. Jer je to nama naređeno. Allah dželešanu to naređuje u kuranskim ajetima. Kao što su riječi uzvišenog suri Fusilat i suri A'raf, وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ, kao što u suri Al-Araf ili u suri Fusilat, innehu huwa samiun alim. Kaže, ako te šeitan pokuša da navede na zle misli, fasta'iz billah. Kaže, ti traži utočište od Allaha dželešanu, jer je onaj koji sve čuje i sve zna, ili onaj koji innehu samiun basir. Kaže, jer onaj koji sve vidi i koji sve čuje i sve vidi. Znači, u ovom ajetu Allah dželešanuhu nam naređuje da tražimo utočište kod Allaha dželešanuhu od šeitana, a ne kaže nam da tražimo od njeg, da ga proklinjemo. Također, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ شَيَاطِينَ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونَ. Također, ovim ajetom je propisano da tražimo utočište od Allaha dželešanu, kod Allaha dželešanu, od
od vesvesa, od napada, od obmana, smicalica, zavjera koje donosi, sa kojima dolazi šeitan i koje nam dolazi sa njegovim prisustvom. Znači, osnovna relacija između nas i šeitana, u stvari traženja utočišta od proklitog šeitana kod Allaha dželešanu, ili izgovaranja bismile, kao što je došlo u hadisu, jel, kada izgovorimo bismila da put muhe, kao što je došlo u hadisu Budauda, koji bilježe Budauda u svom sunenu i Imam Ahmed u svom musnedu. Također, jel, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže i da kame, iza kaže prenosi ashab, kaže kana nabiju sallallahu alejhi ve sellem yaqulu iza qama salat, kaže vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kaže kada bi ustao da klanja, kad počeo da klanja namaz, kažeš rekao bi a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Kaže, znači hadis bilježi Imam Ahmed Tirmizi i vjerodostojan je, kaže tražim utočište kod Allaha dželešanu od as-samil alim, koji sve čuje i sve zna, od prokletog šejtana. Min hemzihi wa nefhihi wa nefhihi. Također, u hadisu jel, kojeg sam malo prije spomenuo, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je uputio Uthmana ibn Abil Asa da šeitan koji dolazi smeta mu namazu da traži utočište od njega, da kod Allaha dželešanu od tog šeitana. Pa mu je rekao, kaže, dhaka šeitanu, yuqalu lahu hinzeb, kaže, to je šeitan koji se zove hinzeb, kaže, fa idha ahsahstehu, kaže, fa ta'awad billahi min, kaže, pa kada ga osjetiš da u tom prisustvu, kaže, traži, utočite kod Allaha dželešanu od njega. Watful ala yasarika thalatha, i kaže, pljucni na lijevu stranu tri puta, hadis bilježi Muslim u svom sahihu. Ovi šerijatski tekstovi jasno i nedvosmisleno ukazuju da u ovim raznim situacijama da je muslimanu propisano traženje utočišta kod Allaha dželešanu od prokletog šejtana ili da izgovori bismila. I zato, znači, ono što kaže šejh Utajmin rahimehullah kada je upitano o propisu proklinjanja šejtana, odgovori, kaže el insanu lem yu'mer bilani šejtan. Insanu, čovjeku, nije naređeno da proklinje šeitana. O inema umire bili sti'adeti min, nego mu je naređeno da čini istijadu, traži utočište kod Allaha dželešanu od šeitana. Pa je naveo dva ajeta, suri Al-Araf i Fusilet, koji smo spomenuli. Također, jel, hadis malo prije smo spomenuli, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da govorimo te i sa šeitanu, a to je da kažemo jel neka propadne šeitan kada nam se nešto ružno desi, kada se naljutimo, da zbog te ljutnje i sržbe jel kažemo to, jer tada je to čini šeitana jel velikim, da tako da naraste poput kuće, kao što došlo u hadisu, nego trebamo reći bismila i to čini šeitana malim poput muhe. Uglavnom, otprilike ovo je ono što se imalo reći o ovoj temi u detalje. Naravno, stavovi učenjaka, oni ostaju nepromjenjivi do sudnjeg dana, niko ih ne može ukinuti, ali ono što nas obavezuje Allah subhanahu wa ta'ala, a to je jel, da slijedimo ono što je došlo u Kur'anu i ono što je došlo u vjerodostojnom sunetu, i to je ono sa čime smo obavezani od strane Allaha dželešanuhu da slijedimo. A učenjaci su tu da nam pojasne vjeru. Pa kada se u nečemu raziđu, na nama je da slijedimo ono što ima najjače dokaze, najvjerodostojnije i koji najjasnije i najnedvosmislenije upućuju na određeni propis. Sa ovim bi završio večerašnje predavanje. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji stalno i često traži utočište kod Allaha, kod njega od prokletog šejtana, da nam da snage da u svakoj prilici, na svakom mjestu, kada gotovo se ima smisla da izgovaramo bismilu, sa čime jel umanjujemo fizički šejtana, također da činimo često istikfar koji je prokletstvo za šejtana, izgovaramo određene zikrove i dove koje su propisane
koje ne mogu podnijeti džini šeitani oko nas, čija je namjera da nas zavedu, da nas odvedu, da nam umanje naš rad za ahiret i da nas obmanu i da završimo u onome u čemu je prokleti iblis sa otac svih džina završi, u čemu će završiti čemu, i on i njegovi sljedbenici, čiji je zadatak da nas zavode sudnjeg dana. A najbitnija stvar u tome da znamo da oni nemaju vlast. Džini i šeitani nemaju vlast nad nama, nego nas samo obmanjuju i zavode. A spas od njih je, kao što došlo u šerijatskim tekstovima, da tražimo utočište od Allaha subhanahu wa ta'ala.